Izmijenjena tarifa općinskih taksi na istaknutu firmu rezultat je analiza i uporedbi visine taksi za pojedine djelatnosti u odnosu na općine iz Zeničko-Dobojskog kantona i druge po ekonomskim pokazateljima relevantne općine. Inicijativu o smanjenju taksi pokrenula je Udruženje poslodavaca općine Kakanj, Centar za podršku biznisa, a sve sa ciljem stvaranja povoljnijeg privrednog ambijenta. Ovom odlukom smo nastojali da tu visinu taksi izjednačimo, te smo za takve djelatnosti umanjili 20% i ovom odlukom obuhvaćeno je 319 subjekata kojima će biti umanjena taksa na istaknutu firmu i iznos koji je umanjen u budžetu je 22.000 konvertibilnih maraka i mi se nadamo da će u narednom periodu kroz povećanje broja registrovanih privrednih subjekata da će ta sredstva biti namirena. Iako je inicijativa Udruženja poslodavaca predlagala umanjenje taksi u svim djelatnostima, Služba za privredu, urbanizam i zaštitu okoline općine Kakanj formirala je odluku o smanjenju visine naknada samo u trgovačkim i ugostiteljskim djelatnostima. Ostale djelatnosti koje se odnose na proizvodnju i obrte, a podrazumijevaju mala i srednja preduzeća, već imaju naknade povoljnije u odnosu na druge općine, pa se njihove tarife ovom izmijenjenom odlukom neće mijenjati.